Prijavor danas. Centralni sadržaj povodom dana opštine počinje za 30 minuta u Prnjavorskom domu kulture, gdje će biti održana svečana akademija kojoj će prisustvovati predstavnici diplomatskog kora, zvaničnici iz opština s kojima Prnjavor stvaruje blisku saradnju, kao i predstavnici svih oblasti života iz naše sredine. Večeras će biti uručene plakete našem radiju i udruženju mladih Naša vizija, kao i pohvale za 14 pojedinaca s područja naše opštine. Danas prije podne položeni su vijenci u spomen hramu na Vučijaku, a u Šibovskoj je uz polaganje vijenaca na spomen obilježju, gdje se nalazi imena 14 poginulih boraca ove mjesne zajednice u proteklom ratu, održan čas istorije. Predsjednik opštinske boračke organizacije Vlado Živković podsjetio je na vrijeme kada je donesena odluka da je jedinica teritorijalne odbrane zauzme položaje na planini Motajici na lokalitetu Lipa, kako bi se spriječio prodor neprijateljskih formacija iz pravca Dervente prema Prnjavoru i Banjalučkoj regiji. Vrijeme je pokazalo da je to bila ispravna odluka jer su spriječena borbena dejstva na području naše opštine. Među borcima koji su kao teritorijalci krenuli na Motajicu bio je i Željko Božunović iz Šibovske. Tog datuma je se događao pokret jedinica odavde, a mi smo ovdje ranije bili okupljeni na ovoj lokaciji ispred teritorijalne odbrane. Tad je donesena odluka da se izađe na Motajicu, na taj rejon razmještaja, i ostale aktivnosti po vojnoj strukturi su tada nastale. Pa sigurno, eto, možemo reći da je tad bila i mladost, nije samo pripadnici, nego mi smo svi imali po 20 i neku godinu. Šta da razmišljam? Razmišljali smo samo o svojim porodicama i onom šta bi moglo da se desi ako ne bi izašli. Znači, izlazak je bio u tom smislu da se odbrani, ne da nekog napadamo ili da nešto, ne daj Bože, vršimo kakvu agresiju, nego jednostavno na granicama naše opštine da odbranimo našu opštinu, naš narod. Pa iz ovog ugla je veoma čudno pogledati na taj, jer promijenile su se i mnoge situacije, eto i reorganizacija Bosne i Hercegovine nastala u nekom drugom smislu nego u onom što smo mi tada razmišljali. Šta da vam kažem, sigurno tadašnja mladost, tadašnje rukovodstvo je bilo pred jednim izazovom, pred jednim novinom i mi sami. Čudno, teško je se vratiti na ta sjećanja, ali eto, vjerovatno smo morali to tada uradimo i s jednim ponosom. Sigurno se sjećamo svih tih događanja. Današnjem parastosu u Šibovskoj prisustvovali su i srodnici poginulih srpskih boraca. Stavka Uštavac Šeregilo, izgubila sam muža u ratu. Ulice kod Brškoga, 7. septembra, 93. Pa normalno, čuvaju se uspomene, djeca su udana, ja živim sama, tako. Teža život, ništa drugo. Ja sam Vukić Gordana iz Šibovske, izgubila sam muža 95. 11.11. Ostala sam sa dvoje djeci, doboj Cerovca, tako 4 godine proveo u ratu. Ostala sam sama, sad dvoje djece sa svekrom, sad bolesni 2 godine, eto, nemam šta da kažem. Poželim se, poudal se, hvala Bogu, sve u redu. Ja sam Rit Miladin, ne znam šta bi o tome mogu reći. Pa izgubio sam sina i imam je Boban i tako, eto, nemam, šta ću sad, druge nema. Šta bi se mogo i reći? Dobro, ajte, da, to se ja tuva, da, ali ne, ali šta ćemo, nema, kad, pa da se pominje i to je dobro, da se ne zaboravlja ni da. Spomen obilježje u Šibovskoj nalazi se u dvorišnom prostoru mjesne osnovne škole, a u sklopu ovog kompleksa su i spomen ploče za poginule pripadnike partizanskog pokreta i vojske Kraljevine Jugoslavije. Uz večerašnju akademiju povodom praznika u Prnjavoru će biti organizovano još nekoliko prigodnih sadržaja, a izlazak na Motajicu bit će upriličen u nedjelju 30. marta. Kod sadržaja posvećenih danu opštine ostaćemo i u narednoj informaciji. Zamjenik načelnika opštine Božidar Ivanović uručio je u Beogradu najboljoj svjetskoj rukometašici Andreji Lekić povelju opštine. Reprezentativka i kapiten selekcije Srbije porijeklom je iz Prnjavora, što uvijek i svugdje s ponosom ističe, a zbog obaveza u svom klubu nije bila u situaciji da prisustvuje večerašnjoj svečanosti. Lekićeva je obećala da će u rodni grad svog oca Zorana Lekića nastojati da dođe povodom krsne slave grada Preobraženja Gospodnjeg 19. avgusta. Emisiju privodimo kraju sa još dvije sportske informacije. Fudbaleri Ljubića osvojili su prvi bod tek u trećem prolećnom nastupu. Protiv Banjalučkog Naprijeda igrali su na domaćem terenu neriješeno 1-1, pa su sa 18 bodova ostali u donjem dijelu drugoligaške tabele. Već u srijedu Prnjavorski ligaš gostuje u Donjoj Slatini, a u subotu ugostit će tim Jedinstva iz Žeravice.
Rukometaši Prnjavorske Sloge ostvarili su prvu pobjedu u nastavku prvenstva druge republičke lige. Kao domaćini deklasirali su ekipu Gradiška rezultatom 34:22. Najefikasniji u pobjedničkom sastavu bio je Dragan Ninković sa 11 golova,